ulog na četvrtom poredu u oba dva turniru ove sezone je veliki. Među najozbiljnijim kandidatima za mesto u najkvalitetnijem regionalnom takmičenju su i sve tri srpske ekipe. Spartak i Zlatibor su trenutno lideri sa 6 pobjeda i jednim porazom, koliko ima i široki brijeg. Prati ih Vojvodina sa triumfom manje, a sve ekipe pokušavaju da se što bolje pozicioniraju pred play-off u koji ulazi 8 ekipa. Prema trenutnom stanju, samo šampion imaće šansu da se plasira u ABA 1 ligu, a glasine da će se i Dubaj takođe nadmetati na Jadranu, mogao bi srpskim predstavnicima doneti 6. mesto u regionalnom takmičenju. Kada je o Vojvodini reč, ona će se u ponedeljak sastati sa Spartakom, u četvrtak sa Šenčurom, dok će u nedelju zatvoriti turnir u duelu sa MZT-om. Izuzetno naporan tempo u ovom delu sezone je pred izabranicima Miloša Isakova Kovačevića. Na nama je da se pred našim navijačima koji bi stvarno pozvali ovom prilikom da dođu da nas podrže, jer ipak igramo kući i ovo smo sve zaslužili nekim dobrim rezultatima i plasmanom i kvalifikacijama na početku ove sezone. Pozvali bih da dođu da nam pomognu da probamo da ostvarimo što je moguće veći broj pobjeda u ova tri meča. Najiskusniji u ekipi Vojvodine kapiten Marko Ljubičić nada se da će uprkos povredi uskoro biti na raspolaganju ekipi kako bi im pomogao da se što bolje pripreme za važne duele. Želim da istaknem da mi je izuzetno drago da se, da kažemo, ABA 2 balon održava u Novom Sadu. Mislim da je to jedna lepa uvertira i jedna lepa prezentacija i samog grada Novog Sada i košarkaškog kluba Vojvodine i neko ko je, da kažemo, kapiten ove generacije i ovog tima. Izuzetno mi je drago da će ovaj događaj prenese jednu jako lepu sliku i da ćemo se pokazati kao jako dobri domaćini. Organizacija ovakvog regionalnog turnira izuzetno je zahtevan zadatak, s obzirom na činjenicu da će se od ponedeljka do nedelje tokom 7 dana odigrati 21 utakmica, a Novi Sad će ugostiti u tom periodu svih 14 ABA 2 ligaša. Konačno jedno veće takmičenje, jedna ozbiljnija organizacija ABA turnira, ono što smo i priželjkivali i što želimo i da se mi pokažemo i da prezentujemo da Vojvodina može to da uradi da grad Novi Sad bude pravi domaćin i nama je to mnogo bitno za slanje dalje slike i grada Novog Sada i same Vojvodine. Tokom 7 dana četvrtog turnira ABA 2 lige koji će biti odigran u maloj sali Spensa na programu će biti po 3 meča dnevno u 15, 18 i 21 čas. Prvog dana program otvaraju Banjalučki Borac i Zlatibor, dok će se od 18 časova odigrati možda i najinteresantniji meč na turniru, pokrajinski derbi između Vojvodine i Spartaka. Ta utakmica počinje od 18 časova uz direktan prenos na prvom programu Radio Televizije Vojvodine.